sutra, 1. maja, obeležavamo Međunarodni praznik rada. U Srbiji se praznuje dva dana kao državni praznik, što mnogi iskoriste za provod sa porodicom i prijateljima, odlaskom na piknik, koncerte ili druge zabavne aktivnosti. Ove godine, zbog najradosnijeg hrišćanskog praznika Vaskrsa, broj neradnih dana produžava se sve do 7. maja, što će mnogi iskoristiti za kvalitetan odmor. U Vrnjačkoj banji sve je spremno za predstojeće praznike. Upravo ovde, na Trgu kulture, sutra 1. maja, od podneva održat će se manifestacija Zdrav Dasi domaćine, a nakon toga će nastupiti Luka Vukmirović i Band 3. Nakon toga, u večernjim časovima, očekuje vas od 21 čas nastup Ivane Selakov, a odmah nakon nje i nastup Tropiko Benda. Vrnjačka banja je tradicionalno jedno od najposećenijih mesta u Srbiji tokom prvomajskih praznika. Pored uživanja u lepotama Vrnjačke banje, turistička organizacija pobrinula se da gostima pruži celodnevnu zabavu u kraljici kontinentalnog turizma. Vrnjački hotelijeri su za predstojeće praznike pripremili sadržajan program gostima. Hotel Fontana tradicionalno priprema bogat program za predstojeće praznike. 1. maj rezervisan je za uživanje u wellness centru, a 2. maja organizovan je izlet na planinu Goč. Mališani će se tokom praznika prepustiti zabave u igraonici, gde su organizovane predstave i zanimljive radionice. Za Vaskrs goste očekuje vaskršni ručak za potpuni ugođaj sa porodicom, ali i poseta panoramskom točku, jednoj od zanimljivih atrakcija Vrnjačke banje. 1. i 2. maja u lobi baru hotela bit će organizovane muzičke večeri. U hotelu Vrnjačke terme i tokom praznika gosti će moći da uživaju u dnevnom i noćnom kupanju u najvećem zatvorenom akvaparku na ovim prostorima. Povodom praznika u Vrnjačkim termama organizovana je i degustacija vina Vinarija Milojević. Vila Emilija obradovaće mališane novom, savremeno opremljenom igraonicom gde ih očekuje mnogo zabave. Tradicionalno za predstojeće praznike očekuju vas specijaliteti u dobro poznatom restoranu Luka, ali i mogućnost da isprobate njihov domaći sladoled i domaću rakiju. Specijalna bolnica Merkur, smeštena u Vrnjačkom parku, narednih dana biće mesto za opuštanje, odmor i relaksaciju u prepoznatljivom spa centru Rimski izvor, karakterističnom po termalnoj vodi u bazenima, koje pruža brojne blagodeti za telo i duh. Hotel Tonanti organizuje prvomajski i uskršnji ručak, kreativne radionice sa animatorima u igraonici za mališane, a posebno iznenađenje gostima tokom predstojećih praznika je korišćenje svih spoljašnjih bazena. Novootvoreni restoran Koznik idealno je mesto za predah od šetnje tokom dana. 2. maja upravo ovde možete uživati u degustaciji vina Vinarije Dragić uz Akustiko Band. Hotel Idereso organizovao je korišćenje kompletne ponude wellness centra za potpuno uživanje i odmor tokom predstojećih praznika. Kako se nalazi nadomak Vrnjačkog parka, gosti će uživati u prirodi i čarima proleća u Vrnjačkoj banji. Povodom prvomajskih i uskršnjih praznika, Zološki vrt Vrnjci organizuje posetiocima besplatan prevoz od početka promenade do Zološkog vrta. Ljubitelje životinskog carstva dočekat će bogat zabavni program i uživanje sa životinjama. A dok uživate u Zološkom vrtu tokom praznika, ovekovečite uspomene fotografisanjem ispred vaskršnje postavke i tako učestvujte u nagrađivanju. Gostima koji se rado opredele da 1. maj provedu na otvorenom sa prijateljima, planina Goč pružit će nezaboravan provod. Na Gočkom ranču organizovan je veliki dvodnevni spektakl 1. i 2. maja, gde će se okupiti i do 2000 ljudi. Zabavljaće vas Goci Band i Kraljevački Šumadinci. Opštenarodno veselje na Goču je idealna prilika da probate čuvenu gočku jagnjetinu, uživate u odličnom društvu i provereno dobroj zabavi. Vrnjačka banja iz godine u godinu unapređuje svoju ponudu osluškujući želje i zahteve gostiju. Ove godine bogat program obezbedit će zabavu svim generacijama.
Prvomajski i Vaskršnji praznici predstavljaju korak bliže letnjoj sezoni. Sudeći po tome, Vrnjačka banja će i ove godine gostima pružiti uživanje kakvo zaslužuju.